Paraćinski odbor Liberalno-demokratske partije danas je konferencijom za novinare zvanično započeo predizbornu kampanju i predstavio nove članove. Znamo da su se građani zabrinuli gde smo, što nas nema u javnosti. To je zbog okolnosti koje smo imali i problema tehničke prirode, oko same organizacije kampanje. Međutim, to je sve rešeno. Uveli smo u priču i u izbore nove ljude. Tu je znači Darko Antić, Vlada Milošević, Ljiljana Filipović ispred foruma žene LDP-a, Vlada ispred omladine LDP-a. Praktično juče smo nezvanično počeli kampanju, počeli smo da skupljamo potpise za podršku liste LDP-a u prostorima opštine. Darko Antić i Vlada Milošević potpisali su danas pristupnice i pozvali građane da daju svoje potpise za listu LDP Čedomir Jovanović, na kojoj se nalazi 20 kandidata za odbornike. Naša lista konkretno, znači na lokalnim izborima zvaće se Liberalno-demokratska partija Čedomir Jovanović. Ja ću biti, to mogu i sad da obznanim, na toj listi broj 1. Imamo znači listu kandidata za odbornike, napravili smo listu, to je tim dobrih ljudi, mi jesmo tim, kao što možete da vidite iz priloženog, kao što reče Ivan još jednom, mladih, ali veoma, nažalost, iskusnih ljudi, iskusnih, nažalost, zbog vremena i okolnosti u kojima smo odrastali, a Boga mi sad živimo i u svojim zrelim godinama. Još jedan put bih apostrofirao svakog radnog dana i vikendom od 8 ujutro do 20 časova, skupljamo potpise, potreba nam je vaša pomoć. Sami nismo u ovoj priči, učinimo da zajedno imamo prvi put, čini mi se, prave predstavnike i u Skupštini opštine i šire na parlamentarnim izborima. Za prikupljanje potpisa u selima LDP je odredio 3 punkta, to su Buljane, Drenovac i Svojinovo. Sinoć je Paraćinska demokratska stranka Srbije predstavila 55 kandidata za odbornike. Opšta tema konvencije bila je Kosovo kao deo Srbije, a Dragan Živković, koji je predstavljen kao dvostruki kandidat za poslanika i za predsjednika opštine, iskazao je podršku politici Vojislava Koštunice. Sa ovog skupa jasno šaljemo poruku predsjedniku stranke, doktoru Vojislavu Koštunici, da Paraćin podržava politiku koju dr. Vojislav Koštunica vodi u očuvanju države Srbije u njenim celim granicama celovitosti Srbije. Prisutnim u sali pozorišta obratilo se nekoliko kandidata za odbornike. Mi iz DSS-a znamo da ispravno mislimo i radimo. Zato glasno i bez straha kažemo Kosovo je Srbija. Kad vam otvaram srce, u njemu je sve ovo. I poštenje, i osjećaj za rad i odgovornost, i onaj mekani, tanani osjećaj da mora da se pomaže i služi čoveku. Ako su i vaša srca sličnog sadržaja, pod istom zastavom smo, plavo-belom Demokratske stranke Srbije. Jedan čovek daje energiju i podstrek svima nama i povezuje nas da sve ovo ima jedan ljudski ton, neprekidno radi i učestvuje u humanitarnim akcijama. Bez njegovog angažovanja sve ovo večeras ne bi izgledalo ovako, niti bi bilo blizu 2000 članova Demokratske stranke Srbije u Paraćinu. Gospodin Bratislav Milojević. Na konvenciji DSS-a govorili su i gosti iz Jagodine i Beograda, a najupečatljiviji je svakako bio Dragan Šormaz. Braće i sestre, dobro večer. Svi su oni do predsjedničkih izbora, i radikali, i žutači, pratili Vojislava Koštunicu i to je bilo ono što se zvala državna politika. I zato smo i bili uspešni i zato smo i imali podršku sveta, jer dok smo jedinstveni ne mogu nam ništa. Ali nažalost oni su popustili. Oni su ti koji popuštaju pod pritiskom američke administracije. Imate dva grada koja nisu daleko od vas gde su gradonačelnici iz Demokratske stranke Srbije. Da li znate jednog gradonačelnika iz Demokratske stranke koji je uspešan? Ja ne znam ni jednog. Evo Paraćin, Šabac, gde god gledate gde su njihovi gradonačelnici, tu su veliki problemi.
Na konvenciji je predsjednik okružnog odbora DSS-a Dragoslav Stevanović istakao neophodnost izgradnje industrijskih zona u Paraćinu, Ćupriji i Jagodini i osnivanja zadruge u selima. U želji da se detaljno upozna sa situacijom na terenu i da svakog stanovnika uputi u svoje planove za ubrzani razvoj opštine Paraćin, nosilac liste Srpskog pokreta obnove i kandidat za predsjednika opštine na predstojećim lokalnim izborima, dr. Goran Burgić, posjetio je Šavac. Sa saradnicima je obišao domaćinstvo kandidata svoje stranke za odbornika u Skupštini opštine Paraćin, Radovana Stojanovića, i tom prilikom detaljno je upoznat sa problemima Šavčana. Selo Šavac je 3 km udaljeno od Paraćina i po svim geografskim karakteristikama bi trebalo da bude prigradsko naselje. Međutim, ono geografski jeste tako, ali selo nema asfaltirane sve ulice, nema kanalizaciju, nema uredno odnošenje smeća. Ukoliko mi građani i meštani sela Šavac ukažu poverenje, rešit će ove probleme. Kandidat za odbornika Srpskog pokreta obnove u Šavcu, Radovan Stojanović, i prisutni meštani složili su se da je dr. Goran Burgić ozbiljan čovek koji je već dokazao da ispunjava data obećanja, ume da rešava probleme i da mu se može verovati. Imam poverenja u dr. Gorana Burgića i za mene stoji ekipa odbora iz Šavca. Pa ja bih za sada voleo da vidim doktora Burgića na mestu predsednika Paraćina. Zašto dr. Goran Burgić? Pa prvo kao dobar doktor, kao hirurg dobar, drugo imam poverenje u njega. Na kraju posete Šavcu, dr. Burgić je obećao da će, ukoliko mu se pruži prilika, kao predsjednik opštine o meštanima Šavca brinuti onako kako je to radio kao hirurg, čineći sve što bude u njegovoj moći kako bi život Šavčana učinio kvalitetnim. Na inicijativu opštinskog odbora G17 plus Paraćina u okviru kampanje Akcija umjesto priče, utorak 15. aprila u hotelu Petrus biće organizovana manifestacija Podrška preduzetništvu na vašem pragu, koja za cilj ima približavanje republičkih institucija, lokalnoj sredini i građanima. To je jedan konkretan vid akcije umjesto priče, gdje je opštinski odbor G17 plus imao inicijativu i Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja izašlo je u susret toj inicijativi i imat ćemo jedan zaista značajan i veliki događaj u našem gradu. Manifestacija Podrška preduzetništvu na vašem pragu organizuje se u saradnji sa Ministarstvom ekonomije i regionalnog razvoja, Republičkom agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, Republičkom agencijom za promociju izvoza SIEPA, Nacionalnom službom zapošljavanja, Nacionalnom agencijom za privredne registre i mnogim drugim. Šta zapravo znači ova manifestacija? Znači da će svi zainteresovani građani, privrednici, preduzetnici, nezaposlena lica moći da u razgovoru sa predstavnicima ovih institucija dobiju sve relevantne informacije o kreditima, o subvencijama, o podsticajima projekata iz Nacionalnog investicionog plana i informacije iz oblasti privrede, ekonomije i informacije vezane za omladinu i sport. To će biti prilika za građane opštine Paraćin, za privrednike i preduzetnike, da direktno porazgovaraju, na primjer, sa gospodinom Miodragom Miljkovićem, pomoćnikom ministra u Ministarstvu za ekonomiju i regionalni razvoj, sa gospodinom Dejanom Jovanovićem, direktorom Republičke agencije za male i srednje preduzeće i preduzetništvo, o start-up kreditima, o mogućnostima za dobijanje tih kredita i o svim uslovima vezanim za to. Moći da porazgovaraju sa gospodinom Zvonkom Obradovićem, direktorom Nacionalne agencije za privredne registre, o načinima za otvaranje firmi, za registraciju firmi, o proceduri znači, koja je važna za otvaranje preduzeća, firmi, radnje itd. itd. Tu će biti ljudi iz SIEPE, iz Agencije za strane ulaganje i promociju izvoza, bit će predstavnici svih drugih relevantnih institucija sa republičkog nivoa, bit će jedna velika šansa privrednicima, nezaposlenima, svim zainteresovanima, da zaista dobiju prave informacije na jednom mestu, da vide šta je akcija umjesto priče i da direktno, u direktnom kontaktu, dobiju sijaset potrebnih podataka koje bi možda duže i teže tražili, ovako će ih imati na jednom mestu, znači na jednom malom prostoru, u kratkom vremenu, na jednom mestu u Paraćinu, i to je zaista prava akcija umjesto priče. Sve dodatne informacije o projektu Podrška preduzetništvu na vašem pragu građani mogu dobiti u Kancelariji Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetništva.